usvojeno uputstvo za sprovođenje predsjedničkih izbora na Kosovu i Metohiji izazvalo žestoke reakcije iz štabova kandidata. Šapčani piju hemijski i bakteriološki ispravnu vodu. Rezultati probnog tretiranja organskog otpada vidljivi već posle mjesec dana od upotrebe preparata korištenih u šabačkom gradskom zelenilu. I sutra sunčano vreme. Dobroveče, pratite vesti televizije Šabac u 19 sati. Republička izborna komisija kasno sinoć usvojila je uputstvo za sprovođenje glasova na izborima za predsjednika Srbije 2. aprila na Kosovo i Metohiji. Iako će predsjednički izbori biti sprovedeni uz podršku OEPS-a, deo opozicije upozorava na mogućnost prekrajanja izborne volje građana, tvrdeći da je doneto uputstvo neustavno. U danu kada građani Srbije budu birali novog predsjednika, način prebrojavanja glasova razlikovat će se na Kosovu i Metohiji u odnosu na ostatak zemlje. Razlog je uputstvu koje je RIK izglasao sinoć, a koje predviđa da, pošto OEPS utvrdi da postoje uslovi za bezbedan transport, izborni materijal bude prebačen sa biračkih mesta u sedište opštine Raška. Problem vidi deo opozicije, smatrajući da je doneto uputstvo neustavno i sporno. Sporno je zato što se slikom tog transporta glasova gubi dosta vremena, prolaze rokovi za ulaganje prigovora, kao što je to bio slučaj u prethodnoj godini, i svi učesnici izbornog procesa i svi birači koji imaju pravo da podnesu prigovor u roku od 24 časa po zatvaranju biračkih mesta, na osnovu ovog uputstva ostaće uskraćeni za to. Iako uputstvo kaže da će za svaki upravni okrug na Kosovu i Metohiji RIK obrazovati radna tela koja će imati po 11 članova, deo opozicije problem vidi u tome što će biračke odbore na Kosovu činiti svega 3 člana koja predlažu isključivo parlamentarne stranke. Ostali kandidati neće imati tu šansu koja im je inače omogućena u svim drugim opštinama i gradovima u Srbiji. Da će učiniti sve da isprate selidbu glasova sa Kosova i Metohije, potvrdio je portparol izbornog štaba Vuka Jeremića, Nikola Jovanović. Gostujući u emisiji Necenzurisano, Jovanović kaže da neće dozvoliti izbornu krađu, iako je stvorena mogućnost da dođe do pronevere glasova. Ogromna većina ljudi u Srbiji živi jako loše. I mi smo uspjeli da mobilišemo veliki broj ljudi koji su spremni da i po cenu nekih ličnih rizika budu na biračkim mestima i brane izbornu volju. Upitan da prokomentariše istraživanja koja govore da predsjednički kandidat i premijer Aleksandar Vučić ima ubedljivu prednost u odnosu na druge kandidate, Jovanović kaže da je ubeđen da su ljudi svesni u kakvom društvu žive, kao i da su zastrašeni. Mislite da ti ljudi anketarima će reći istinu? Jedina istina će biti 2. aprila. I ta istina neće svideti režimu. A mi ćemo nastojati da ta istina bude odbranjena. Jovanović poziva građane da izađu na izbore i iskoriste svoje pravo. U međuvremenu do izbora opozicione stranke i kandidati koji imaju svoje predstavnike u RIK-u koristit će sva pravna sredstva zahtevajući od nadležnih sudova da doneto uputstvo RIK-a hitno bude stavljeno van snage. Emisija Necenzurisano televizije Šabac emituje se u novom terminu, svakog radnog dana od 10:05. U petak gost Antonele Rihe biće profesor Fakulteta političkih nauka Zoran Stojiljković. Demokratska stranka Srbije ocenila je da je Republička izborna komisija usvojila nezakonito uputstvo za sprovođenje izbora na Kosovo i Metohiji i da je time unapred potvrđena opravdanost sumnje u regularnost izbornog procesa u pokrajini. Brutalno ignorušujući odluke Ustavnog suda, RIK je doneo nezakonito uputstvo za sprovođenje glasanja na izborima za predsjednika Republike glasovima članova predstavnika kandidata Aleksandra Vučića, Nenada Čanka i Miroslava Parovića. Predsjednički kandidati neće moći da vrše kontrolu na biračkim mestima niti da kontrolišu transport izbornog materijala sa svih biračkih mesta do Vranja i Raške, gde će se glasovi brojati i utvrđivati izborni rezultat, navodi se u saopštenju DSS-a.
Pokret Dosta je bilo ocenio je da je aktuelni premijer i predsjednički kandidat vladajuće koalicije Aleksandar Vučić planira da fiktivnim glasovima sa Kosova i Metohije ostvari pobedu već u prvom krugu. U saopštenju Dosta je bilo. Navodi se da je Vučić procenio da mu za pobedu u prvom krugu nedostaje oko 60.000 glasova i da je zbog toga na sinoćnoj sednici Republičke izborne komisije pribegao, kako se navodi, starom dobrom Miloševićevom metodu obezbeđivanju fiktivnih glasova sa Kosova i Metohije. Uputstvo predviđa da se po zatvaranju birališta džakovi sa glasačkim listićima transportuju van Južne pokrajine i da se prebrojavanje glasova i utvrđivanje rezultata obavlja u Vranju i Raškoj. Koza će dakle čuvati kupus, kao i na prethodnim izborima, navodi u saopštenju Dosta je bilo. Sa kritikama koje je DSS izneo na usvojeno uputstvo slaže se i Srpski pokret Dveri. U saopštenju oni ističu da predmetno uputstvo sadrži niz odredaba koje su u direktnoj suprotnosti sa Ustavom Republike Srbije, zakonima koji regulišu izbornu materiju, kao i u suprotnosti sa samim uputstvom RIK-a za sprovođenje predstojećih izbora za predsjednika Republike. Izborni štab Saše Jankovića u Šapcu organizovao je još jednu u nizu tribina podrške predsjedničkom kandidatu Saši Jankoviću. Tribina, čiji je radni naziv 2 u 1, imala je za cilj predstavljanje dve knjige, prvu knjigu Slaviša Lekića, Svaka čast Vučiću, i drugu knjigu Srđana Škora, Vučić i cenzura. Dvojica istaknutih novinara, Slaviša i Srđan, potpisnici su apela 100. Javnog poziva istaknutih ličnosti koje su dale podršku Saši Jankoviću na predstojećim predsjedničkim izborima. Reč je o izjavama sakupljenim na jednom mjestu Aleksandra Vučića od 1993. godine, kad je zvanično ušao u politiku, sve do danas. One su selekcionisane u različita poglavlja i tu su spakovane čisto da bi se podsjetili prvo mi, a onda da tu i tamo podsjetimo i njega na ono što je nekad govorio, a danas sasvim drugačije radi. Knjiga je i tekstovi moji na blogu su na neki način odgovor, prvo što ja mislim o svemu tome što se dešavalo, a kroz sve to može vrlo jasno da se prati i kako se vlast odnosila i prema drugim novinarama, mojim kolegama, i kako je uopšte sve izgledalo i da su ta moja upozorenja pred onu prvu vladu Aleksandra Vučića bila opravdana i pokazala se tačnim. Predsjednički kandidat Vuk Jeremić upitao je premijera Srbije i predsjedničkog kandidata Aleksandra Vučića čega se plaši kada istraživanja koje plasira u medije govore da on ima daleko preko 50% podrške građana, dok je pod tim istraživanjima tek četvrti ili peti. Režim nastavlja sa specijalnim ratom i u njemu više ne bira nikakva sredstva, poručio je Vuk Jeremić. Policija nam ulazi u prostorije i popisuje ljude. Narodna banka Srbije je tražila od svih poslovnih banaka da im se dostave imena, adrese i matični brojevi svih građana Srbije koji su se usudili da naprave donaciju našoj kampanji. Nastavlja se hajka i u medijima. Ovo je do sada nezabeleženo. Pitam se čega se to plaši Aleksandar Vučić kada njegova istraživanja koje plasira u medije govori da ima daleko preko 50%, da sam ja tek četvrti ili peti. Aktivisti i pristalice drugog kruga okupili su se ponovo na Terazijama ispred redakcije Informera kako bi izrazili negodovanje zbog napada na njihovog aktivistu u ponedeljak, kada su glavnom i odgovornom uredniku Draganu J. Vučićeviću odneli kutiju sa porukama. Oni će se na Terazijama okupljati svakog dana u 13 sati. Prema istraživanju najeminentnijih numerologa, cenim se na više od 22%, dok mi u drugom krugu predviđaju 53%, izjavio je predsjednički kandidat Luka Maksimović, kandidat pokreta Ljubiša Preletačević Beli. Beli, samo jako. Radim pre svega za sebe pa za narod. Lagaću ih na sličan način kao i ostali, pa očekujem glasove abstinenata, dakle onih koji se nisu tako lako davali, rekao je on za Večernje novosti. Maksimović navodi da se vlast plaši da on manipuliše građanima bolje od njih, dok opozicija nema da ponudi ništa novo. Predsjednički kandidat Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj izjavio je da je sada u Srbiji sva vlast u jednim rukama, zbog čega je važno izaći na izbore i izabrati predsjednika koji je u stanju da kontroliše Aleksandra Vučića i njegovu vladu. Sad je vlast sva u jednim rukama. S druge strane, mislim da pobedim Vučića
na tom televizijskom duelu i da će to mnogo doprineti ukupnoj pobedi. A ubeđen sam da sam u stanju sa predsjedničke funkcije da kontrolišem Vučića i njegovu vladu. Predsjednički kandidat Lige socijaldemokrata Vojvodine, Nenad Čanak, izjavio je da država mora više da brine o radnicima starijim od 50 godina, tim pre što je u Srbiji bez posla oko 200.000 ljudi iz te populacije. Država o njima mora pokazati posebnu brigu. Nezaposlenost je veliki stres za njih i njihove porodice. Tim pre, jer poslodavci najčešće traže mlađe radnike, naveo je Čanak u pisanoj izjavi. On je dodao da su subvencije od 150 do 300.000 dinara za zapošljavanje radnika iz kategorije teže zapošljivih, među kojima su i radnici stariji od 50 godina, dobar podsticaj, ali da ne sme biti jedina mera koja se preduzima. Predsjednički kandidat Milan Stamatović u razgovoru sa građanima Novog Sada rekao je da će kao predsjednik države inicirati vraćanje obaveznog služenja vojnog roka. Uskoro će pun vek, otkako je u oslobodilačkom naletu Velike srpske vojske posle proboja Solunskog fronta, pala i ova do tada neosvojiva tvrđava Petrovaradin. Ovaj trijumf srpskog vojnika obavezuje svakog vrhovnog komandanta predsjednika Republike Srbije da poštuje ovu istorijsku činjenicu i nalaže mu da čuva dostojanstvo vojske i vrati obavezno služenje vojnog roka, rekao je Stamatović. Udruženje sindikata penzionera Srbije pozvalo je penzionere da svoj glas na predstojećim predsjedničkim izborima ne daju kandidatu vladajuće koalicije Aleksandru Vučiću, koji, kako navode, vara penzionere, krade njihovu imovinu i uništava institucije. Glasno i jasno smo rekli, pozvaćemo sve penzionere da ne glasaju za one koji su nas doveli dovde, poručio predsjednik Udruženja sindikata penzionera Srbije Milorad Vujasinović. Iz udruženja pozivaju i da u prvom krugu izbora po svojoj svesti i savesti penzioneri glasaju za jednog od sledećih kandidata: Sašu Jankovića, Vuka Jeremića, Boška Obradovića ili Sašu Radulovića. Ako naši penzioneri glasaju za one koji su im uzeli nekome jednu četvrtinu, nekome jednu petinu penzije, onda njima nema pomoći. Ako više veruju poziciji koja priča o oblandama, a ne gledaju sobstveni novčanik, njima stvarno nema pomoći, kaže potpredsjednik Udruženja sindikata penzionera Srbije Mihajlo Radović. Advokat Vladimir Gajić izjavio je da je Nataša Jeremić, supruga predsjedničkog kandidata Vuka Jeremića, podnela krivičnu prijavu protiv Srpske napredne stranke, njenog lidera Aleksandra Vučića i potpredsjednika SNS Milenka Jovanova, zbog saopštenja u kojem je označavaju kao šefa narkotržišta u Srbiji. U razlozima se podnošenje krivične prijave se navodi da je SNS objavila to saopštenje u nameri da za sebe ostvari političku korist tako što će lažnim prijavljivanjem oštećene Nataše Jeremić, koja je supruga Vuka Jeremića, zvaničnog kandidata za predsjednika Republike na izborima 2. aprila, naneti političku štetu konkurentu na izborima. Protiv Srpske napredne stranke krivičnu prijavu je podnela na osnovu zakona o odgovornosti pravnih lica za izvršena krivična dela. Protiv Aleksandra Vučića kao odgovornog lica za zloupotrebu odgovornog položaja i kao podstrekača u odnosu na glavnog izvršioca, a to je Milenko Jovanov, potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Krivična prijava podneta zbog izvršenja krivičnog dela iz člana 334, lažno prijavljivanje koje su izvršila navedena lica. Očekujemo da će tužilaštvo brzo reagovati po ovoj prijavi. Policijski sindikat Srbije saopštio je da se sindikatu javio veliki broj policajaca iz svih policijskih uprava u Srbiji koji navode da im je zabranjeno prisustvo pred izbornim skupovima predsjedničkih kandidata. Policajcima po Srbiji je od utorka na ispraćaju smene preneto da je iz kabineta ministra unutrašnjih poslova stigla usmena naredba da niko od policajaca ne sme da prisustvuje pred izbornim skupovima bez izričitog odobrenja ministra Nebojše Stefanovića, navodi se u saopštenju. U saopštenju se navodi da oni koji žele da prisustvuju nekom od skupova treba pismeno da traže odobrenje koje će predati svom komandiru i koji će ga proslediti kabinetu ministra.
Šapčani piju hemijski i bakteriološki ispravnu drinsku vodu koja se svakodnevno kontroliše u laboratoriji vodovoda, a periodično u Zavodu za javno zdravlje i Institutu Batut. Da bi zdrava pijaća voda stigla do što većeg broja stanovnika, uskoro predstoji širenje vodovodne mreže i početak radova na rekonstrukciji crpne stanice Metaloplastika i vodotornja. Stanovnici gradskog i prigradskog područja Šapca piju vodu sa izvorišta Zabran i Tabanović, a seoskog sa izvorišta Prnjavor. To je oko 400 km vodovodne mreže koja od domaćinstva doprema zdravu pijaću vodu. Voda koju piju građani Šapca je ispravna bakteriološki i hemijski u svakom smislu i građani Šapca znači piju besprekorno čistu i zdravu vodu. Osim toga što kontrolišemo mi kao laboratorija interna, vodu za piće kontroliše i Zavod za javno zdravlje i periodične analize rade u Beogradu Zavod za javno zdravlje Srbije Batut. U vodovod su ponosni što su sopstvenim sredstvima omogućili priključenje doma zdravlja, vrtića i zgrade kolektivnog stanovanja u Prnjavoru na vodovodnu mrežu. Uskoro ovo javno komunalno preduzeće počinje realizaciju još nekoliko značajnih investicija. U narednom periodu očekuje nas rekonstrukcija crpne stanice Metaloplastika. To je projekat koji je priveden kraju i uskoro očekujemo da će u narednih mjesec dana otpočeti izbor investitora i da će otpočeti radovi. A takođe, naredne nedelje počeće rekonstrukcija vodotornja koji će biti rekonstruisan prvi put od svoje izgradnje. Postojeća vodovodna mreža uglavnom zadovoljava potrebe gradskog i prigradskog područja, ali je cilj da zdrava pijaća voda dopre do što većeg broja stanovnika i u seoskim sredinama. Rezultati probnog tretiranja organskog otpada vidljivi su već posle mjesec dana od upotrebe preparata korišćenih u šabačkom gradskom zelenilu. Kompletna tehnologija tretmana zelenog otpada predstavljena je u Centru za stručno usavršavanje u Šapcu. Jedna od tehnologija kojima se može tretirati organski otpad, kompostiranje, potpomognuto preparatima, može se primeniti u domaćinstvima, ali i komercijalizovati ukoliko su u pitanju veće količine otpada koji se tretira. Probna upotreba IM preparata izvršena je u Šabačkom zelenilu, pri čemu je tretirano skoro 30 tona organskog otpada, uglavnom suvog lišća, sakupljenog u svakodnevnom radu ovog sektora. Sa ovim rezultatima, posle mjesec dana, smo vrlo zadovoljni. Desilo se ono što smo mi očekivali, to je proces fermentacije, pošto ova tehnologija malo drugačije kompostira zelenu masu od konvencionalne. Osnovno je to da mi masi ne dozvolimo da truli, tako da izbegnemo pojavu toplogrednih plinova, gasova, amonijaka, smrada, nego masu fermentišemo. Plodni humus, koji je krajnji produkt tretmana, predstavlja rješenje za nakupljeni otpad i hranu za biljke. Ova tretirana količina lista, sa trenutno što smo započeli sa prvim procesom, to ćemo upotrebiti za proizvodnju cveće. Kako za proizvodnju cveća, tako i za grad da pospešimo strukturu zemljišta. Preparati i proces tretiranja organskog otpada predstavljeni su u Centru za stručno usavršavanje. Ovakve ekološke prihvatljive proizvode moguće je koristiti i u tretmanu mulja iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, kao i za tretiranje organskog otpada koji čini skoro 50% ukupnog komunalnog otpada koji se prikupi na teritoriji grada Šapca. Rezultati tog procesa su neki materijali na kraju koji podržavaju prirodu. Tako da nema nikakvih loših utjecaja na prirodu, u stvari dobijemo kompost prve klase koji se može odmah upotrebljavati. Korist bi bila izvesna i u oblasti poljoprivrede. Tretiranje žetvenih ostataka od organskog otpada i pospešivanje njihovog sagorevanja mnogo pomaže prvenstveno u strukturi, poboljšanju strukture poljoprivrednog zemljišta, povraćaju hraniva u zemljište, a to je vrlo važan moment. Tretiranje organskog otpada, primarna selekcija u domaćinstvima, kompostiranje, nešto je što će zasigurno u najskorije vreme zavrediti veću pažnju i širu primenu, naročito ako se imaju u vidu brojni benefiti. Finansijski štedi novac usled smanjenja troškova odlaganja i u deponovanja komunalnog otpada, pospešuje strukturu zemljišta, štiti životnu sredinu. Povodom rešavanja problema napuštenih životinja u Šapcu, Organizacija za poštovanje i brigu o životinjama i predstavnici grada, Gradske uprave nadležnih inspekcija i javnokomunalnog preduzeća Stari grad održali su sastanak u gradskoj kući. Cilj skupa je sagledavanje problema i pronalaženje adekvatnog načina za njegovo rešavanje. Organizacija za poštovanje i brigu o životinjama predstavnicima grada predložila je način za rešavanje problema napuštenih životinja u našem gradu. Početak rešavanja problema, to je sveobuhvatno sagledavanje stanja i
moramo saznati odgovor na pitanje koliko mi uopšte pasa imamo u gradu Šapcu, koliko imamo napuštenih životinja, šta građani misle o tome, kakva je kultura držanja životinja, koji su neki ekološki faktori opstanka pasa, i tek kada to budemo znali, možemo govoriti o merama koje su efikasne i humane i mogu rešiti problem trajno. Iako Šabac ima prihvatilište za pse, njegovo postojanje ne predstavlja trajno rešenje. S obzirom da smo uočili i godinama prihvatilište funkcioniše, ali smo došli do situacije kada su nam kapaciteti poprilično popunjeni, moramo da nađemo način da rešavamo u budućem periodu. Iz toga smo pozvali organizaciju ORKA, koja ima puno iskustva u rešavanju problema napuštenih životinja, ne samo pasa, nego i svih drugih. Najveći problem sa kojim se suočavaju predstavnici grada u suzbijanju problema napuštenih životinja je nedovoljan uvid u broj napuštenih pasa. Komunalna policija od početka marta sprovodi akciju popisivanja pasa. Planiramo da uradimo popis i da obavestimo sve vlasnike pasa šta su dužni prema odluci grada da urade, kako bi ispoštovali sve rokove i zakonski predviđene mere da mogu da drže svoje kućne ljubimce u skladu sa gradskom odlukom. Javno komunalno preduzeće Stari grad i komunalna policija do kraja godine sprovodiće mere rešavanja problema napuštenih pasa. 25 godina posluje na teritoriji grada Šapca kao porodična firma koja proizvodi i prodaje sredstva kućne hemije. Na dve automatske proizvodne linije zaposleni u ovom preduzeću mesečno proizvedu više od 1.000.000 boca kućne hemije za domaće i inostrano tržište. Za 25 godina rada ova firma razvila je široku paletu proizvodnje standardnih i specijalnih sredstava za pranje, čišćenje, poliranje, dezinfekciju i ličnu higijenu. U svom asortimanu ima oko 50 vrsta proizvoda i 150 artikala. Što se tiče sirovina, nemam problema sa tim. Nabavljamo od poznatih firmi švedskih koji imaju svoje predstavnike u Srbiji i tu nema problema. Što se tiče izvoza, radimo od Makedonije do Slovenije, znači celu bivšu Jugoslaviju, radimo Mađarsku, radimo nešto, pripremamo sad izvoz, razgovaramo za Rusiju. U Vukohemu trenutno ne razmišljaju o proširenju proizvodnih kapaciteta. Dovoljno mi je i ovo u ovom trenutku, sve zavisi, na primjer, ako nađem neke kupce koji zahtevaju veća proširenja, onda da, ali što kaže, u ovom trenutku ne. Radnika imamo oko 30-ak koji su u radnom odnosu. Po svom kvalitetu i dizajnu, proizvodi šabačkog Vukohema postali su prepoznatljivi na domaćem i inostranom tržištu, za koje se mesečno proizvede preko 1.000.000 boca kućne hemije. Tradicionalna prolećna akcija članova udruženja Krug 10 biće otvorena sutra u galeriji udruženja u tržnom centru Tina sa početkom u 19 sati. Predstavlja se 20 članova, izložba će moći da se pogleda do 19. aprila. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Jazaki u Šapcu. Vaša šansa za posao. Marketing Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. U Šapcu sutra sunčano vreme, maksimalna dnevna temperatura 23 stepena. U petak će oblačno sa kišom biti na zapadu i jugozapadu Evrope i ponegde na istoku kontinenta, dok će obilnijih padavina biti u oblasti Alpa i na zapadu Mediterana. U delovima Skandinavije očekuje se i sneg, u ostalim predelima uglavnom suvo. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano i dalje veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura kretaće se od 16 do 27 stepeni. U Srbiji sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura od 7 do 13 stepeni, najviša dnevna od 21 do 27 stepeni. U Šapcu sunčano, duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 10, maksimalna dnevna 23 stepena. U
subotu i nedelju oblačno i suvo, u ponedeljak i utorak sunčano. Sledi pregled najvažnijih događaja dana. Usvojeno uputstvo za sprovođenje predsjedničkih izbora na Kosovu i Metohiji izazvalo žestoke reakcije iz štabova kandidata. Šapčani piju hemijski i bakteriološki ispravnu vodu. Rezultati probnog tretiranja organskog otpada vidljivi već posle mesec dana od upotrebe preparata korišćenih u šabačkom gradskom zelenilu. I sutra sunčano vreme. Na kraju ovog izdanja vesti podsjećamo vas da u sutrašnjem izdanju emisije Necenzurisano o 10:05, gost Antonele Rihe biće Zoran Stojiljković, profesor Fakulteta političkih nauka. Toliko u prvom izdanju vesti televizije Šabac. Očekujemo vas i u 22 sata. Prijetno večer.